Pripremili smo se i rezultati su došli. Imamo drugo i treće mjesto. Ja sam treće mjesto zauzeo, Kristina je drugo. I dobro smo prošli na regionalnom takmičenju, sad ide republičko, tu ćemo se pripremati. Pa i... Važno je da najbolje radimo što možemo sad, mjesto ono. Najvažnije je da što bolje uradimo, pa ćemo da vidimo što ćemo. Dosta je važna podrška profesora, nam to mnogo znači.